Širom zemlje traju protesti pristalica predsjednika Mohameda Mursija. Pružaju mu bezrezervnu podršku i smatraju da je novi ustav najbolji u historiji Egipta. Predsjednik Mursi je imao sastanke sa svim političkim strankama u zemlji. Da li je Hosni Mubarak tako radio? On je koristio pritiske i ljudi nisu bili u stanju iskazati svoje mišljenje. Stvar je jasna, zakon je jasan. Imaćemo o tome izjašnjavanje na referendumu. Sa druge strane, opozicija je i dalje na trgu Tahrir i ne odustaje od svojih ranijih zahtjeva. Nastavljamo sa protestima sve dok se ne udovolji našim zahtjevima. Mi smo zahtjeve postavili 25. januara prošle godine, a oni su socijalna pravda, slobode i pravo na život. Uprkos protivljenju opozicije, nacrt ustava bi se trebao tokom dana naći pred predsjednikom Mursijem, koji će u naredne 2 sedmice o njemu raspisati referendum. Novi ustav sadrži 234 člana, od kojih je član 219 izazvao najviše negodovanja. On definiše tumačenje šerijatskih propisa, čime nisu zadovoljni predstavnici Egipatske koptske crkve i sekularne opozicije. Novina je i trajanje predsjedničkog mandata. Umjesto 6 ograničava se na 4 godine uz mogućnost reizbora na još jedan mandat. Član 234 predviđa stavljanje van snage svih ustavnih deklaracija donesenih nakon obaranja Mubarakovog režima, pa samim time i posljednjih odluka predsjednika Mursija. Analitičari predviđaju još jednu političku krizu koja može ostaviti nesagledive posljedice po zemlju i njene građane. Nadaju se da će egipatski narod demokratskim metodama odlučiti o svojoj budućnosti. Ahmed Bečić, Al Jazeera.